podsjetit ću vas na ideju dualnosti. Naime, Einstein je pretpostavio da elektromagnetnim talasima mogu da se pripišu čestične osobine. I čestice fotone pridružio je, znači, elektromagnetnim talasima. Pod uticajem te ideje, Louis de Broglie, tada još student, doneo je jednu smelu pretpostavku, hipotezu, da važi i obrnuto, da i čestice mogu da se posmatraju kao talasi. Znači, svakoj slobodnoj čestici koja se kreće nekom brzinom v, ima neki impuls p, može da se pridruži talas, de Brogliev talas, čija je talasna dužina obrnuto srazmerna tom impulsu. Kao što vidite, ova formula je ista kao ona koju smo koristili za talasne dužine fotona i vezu talasne dužine i impulsa fotona. Pa ću iskoristiti isti postupak da dođem do vektora impulsa i da ga povežem sa talasnim kretanjem. Dakle, odavde impuls predstavlja količnik Planckove konstante i talasne dužine. Ako pomnožim i podelim desnu stranu sa 2π, mogu da napišem u obliku 2π kroz lambda puta h kroz 2π. Da li se sećate šta je 2π kroz lambda? To je intenzitet talasnog vektora k, koji smo već koristili kod fotona, tako da impuls kao vektor po pravcu i smeru povezujemo sa talasnim vektorom koji opisuje širenje talasa, odnosno vektor impulsa može da se predstavi kao